Sinoć je u Rumi otvoren 25. Art Trema Fest, međunarodni pozorišni festival u organizaciji Gradskog pozorišta Ruma. Svečano otvaranje je upriličeno u Velikom holu Kulturnog centra, gde su i uručene plakete zahvalnosti za dugogodišnju uspešnu saradnju. Iskoristio bih samo ovu priliku da se zahvalim publici što je sve ove godine pratila festival i da ih pozovem da u što većem broju dođu na ovaj 25. i da im obećam da ćemo se, ako Bog da, videti i na 26. Festival je otvoren izložbom Pozorišnog muzeja Vojvodine o komadu Izbiračica Koste Trifkovića, a potom je izvedena predstava Srpskog narodnog pozorišta Ko je ubio Janis Joplin, u kojoj glavnu ulogu tumači Rumljanka Bojana Milanović. Ipak, kako je ocenio dugogodišnji član žirija, glumac Zijah Sokolović, izuzetan je uspeh 2,5 decenije postojanja festivala. Postoji i samim postojanjem on ima jedan ogroman uticaj na ljude kojih ljudi nisu svjesni u ovom haosu razno raznih uticaja koji se vrše na njih. Prema tome, da budemo mirni, staloženi i koncentrisani, da uživamo u festivalu, da uživamo u pozorištu, da uživamo na neki način u umjetnosti koja može da promijeni neku nijansu našeg doživljaja stvarnosti u kojoj se nalazimo prije i poslije Trema festivala. Po prvi put u žiriju Trema festa ove godine su glumica Tanja Bošković i rock muzičar Zoran Predin, koji će u okviru festivala promovisati svoju knjigu i album. Glumu će moji kolege ocenjivati, ja ću neke druge stvari, tako da ne znam, meni je to premijerno. Takav žiri bio sa nekim filmskim, glazbenim i to, a pozorišnim nisam, pa moram priznati da imam tremu. A pošto imam tremu, znači da idem u kontekst ovog festivala. Svi programi festivala biće održani u Rumskom kulturnom centru, koji ima sve kapacitete za održavanje ovakvog festivala, a očekuje se da će na osnovu najava Ministarstva kulture uslovi biti još bolji. Naravno da je veliko zadovoljstvo da ugostimo imena kao što su Tanja Bošković, Zijah Sokolović, Zoran Predin, naročito se radujemo i Zoranu Predinu, to su ljudi koje dugo nismo imali prilike da vidimo. Iz tog razloga mislim da je ovogodišnji Trema Fest zaista na nivou jednog takvog jubileja od 25 godina. Vi vrlo dobro znate da su Gradsko pozorište Ruma i ova ustanova na istoj adresi. Godine iza nas, svih 25, nisu bile lake. Kultura je uvek na nekoj ivici egzistencije. Gradsko pozorište Ruma je često bilo nezadovoljno, često je bilo sredstava nedovoljno i premalo, ali kao što vidite, kad kažete 25 godina i kada je to 25 godina opstalo, znači da je uprkos svemu ipak bilo dovoljno i sredstava i energije i entuzijazma. U takmičarskom delu programa tokom čitavog festivala koji traje do nedelje biće izvedeno ukupno 7 predstava pozorišnih trupa iz Srbije, Bugarske, Hrvatske, Severne Makedonije, a ideja selektora Zoltana Fridmana bila je odbrana subkulture i kulture. Pokrovitelji festivala su opština Ruma, pokrajinska vlada i Ministarstvo kulture. Ceo Port Artur nikada nije bio glasan. Ovdje je samo industrija glasna i teška, ljudi nisu.